kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam hadithu kojeg je zabilježio ima muslima debu Hurere radijallahu anhu, kaže ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u bihi darajat. Želite li da vas uputim na to čime Allah briše grijehe i uzdiže deređe čovjeku? Kalu bela ja Rasulullah, kaže hoćemo Allahu poslaniče. Kale isbagu al-wudu'i ala al-makari, kaže uzimanje abdesta kada je to teško, kada je hladnoća ili kada je vruća voda ili kada je čovjek ustane i zasnaj. Znači onda kada je čovjeku teško, osjeća poteškoću uzimanju abdesta, kaže to briše grijehe. Kaže wa kathratul khuta ila al masajid, i mnoštvo koraka na putu do mesdžida, do džamije. Wa intidaru salati ba'da as-salah, kaže i iščekivanje namaza nakon namaza. Fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat, to vam je kao ribat, kao straža na Allahovom putu, to vam je kao straža na Allahovom putu. Šta reći, draga braćo, za onog koji nikako ne abdesti? Šta reći za onog koji nikako ne klanja, koji ne iščekuje namaz do namaza? Kakav je život tog čovjeka? Na koji način da se on očisti od grijeha? Kako može uopšte živjeti? Kako može jesti? Kako može ići na posao? Kako može studirati čovjek koji nikako ne klanja? Innakum tuhti'una bil-layli wan-nahar, kaže Allah. Ti vi griješite i danju i noću. Ko? Muslimani. Šta je reći za onog koji ne želi da primjenjuje vjeru? Šta je reći za onog koji ne zna uopšte za abdest, koji ne zna za namaz? Kako će njemu grijesi biti oprošteni? Čovjek u toku dana, samo Allah zna koliko grijeha učini. I da nema namaza, šta bi bilo sa nas? Šta bi bilo sa nas da nema namaza? Šta reći za onog koji ne zna uopšte za namaz? Koji ne zna za namaz? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem također hadis od Abu Hurere koji je zabilježili Buhari i Muslim, kaže ara'aytum law kana bi babi ahadikum nahran yaghtasilu fihi kull yawm khamsan, kaže šta vi kažete o čovjeku pred čijim vratima se nalazi rijeka u kojoj se kupa svaki dan 5 puta? Ma taquluna yubqi min daranihi, kaže šta će ostaviti od nečistoće na njemu? Znači da li će išta ostati od prljavštine i nečistoće na njemu ako se 5 puta okupa u čistoj rijeci? Pa kažu ashabi ma yubqi min daranihi shay, kaže neće ništa od prljavštine ostaviti na njemu. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem fadhalika mathalu salawati al-khams, to je primjer 5 dnevnih namaza. Yamhu Allahu bihi al-khataya, Allah time briše grijehe. Allah time briše grijehe. Allah subhanahu wa ta'ala grijehe briše namazima. Namazima briše grijehe. I onaj, draga braćo, koji ne klanja, takav je izgubio i dunjaluk i ahiret, osim ako se pokaje. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala فَوَيْلُ لِلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ, teško se onima koji klanjaju, koji su nemarni prema svom namazu, koji, kako kažu neki mufesiri, odgađaju namaze iz propisanog vremena. Klanjaju namaze sa zakašnjenjem. Kaže Allah, teško se njima. Dobro, šta reći za onog koji nikako ne klanja? Šta reći za onog koji nikako ne klanja? Ako Allah prijeti onom koji je nemaran prema svom namazu, šta reći za onog koji nikako ne klanja? Ma salakakum fi saqar, قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين